Javno komunalnom preduzeću Bogatić danas je isporučena oprema za zimsku službu, kojom je još jedno vozilo kompletirano za održavanje parkinga i manje pristupačnih puteva pod snegom. Raonik i posipač nabavljeni su kroz redovan program subvencija iz budžeta opštine za tekuću godinu. Javno komunalno preduzeće Bogatić je danas izvršilo i tehnički prijem opreme za zimsku službu i to je završena faza nabavke ove opreme. Sama vrednost nabavke je 2 miliona dinara bez PDV-a i nabavka je finansirana od strane lokalne samouprave, to jest kroz redovan program subvencija za 2020. godinu. Danas smo nabavili raonik i posipač za so i to je oprema koja će biti instalirana na već postojeće vozilo. To je traktor Dice Far koji je u ovom trenutku u funkciji tarupa, to jest održavanja šiblja i rastinja pored opštinskih puteva. Pored, sada već slobodno mogu reći, ovog kompletnog vozila, javno komunalno preduzeće na raspolaganju ima i kamion sa raonikom i nadogradnjom za tečno posipanje. Funkcija ova dva vozila će biti usmerena u održavanju puteva, prilaznih puteva, prvenstveno javnim ustanovama, parkinga i manje pristupačnim putevima na teritoriji naše opštine. Nadležnosti javno-komunalnog preduzeća u našoj opštini su sve veće, pa iz lokalne samouprave navode da će se truditi da ovom javnom preduzeću i u buduće obezbede dovoljno mašina i sredstava za rad. Kao što naši građani već znaju, nakon ukidanja Direkcije za građevinsko zemljište, puteve i izgradnju, naša opština je ostala na samo jednom javnom preduzeću, i to javno-komunalnom preduzeću. Da bi naše javno komunalno preduzeće Bogatić poslovalo i bilo spremno da odgovori izazovima tržišta, potrebama građana, ali i da posluje profitabilno, neophodno je da se neprestano tehnički i kadrovski oprema. Zadovoljstvo je istaći da je u zadnje vrijeme nabavljeno veliki broj mašina, opreme i uređaja koji poboljšavaju kvalitet rada, ali da i dalje postoji potreba za nabavku sa porastom nadležnosti koje javno komunalno preduzeće preuzima. Lokalna samouprava će i dalje nastaviti neprestano da pomaže javno-komunalnom preduzeću i da ih isprati u njihovim daljim namerama.